U ponedeljak 30. novembra u pozorišnoj sali Doma kulture opštine Novi Bečej održana je treća sednica lokalnog parlamenta. Odbornici su većinom glasova usvojili izveštaj o prihodima i rashodima budžeta opštine za period od 1. januara do 30. septembra 2020. godine. Na sednici je izglasana i odluka o određivanju zona i najopremljenije zone za utvrđivanje poreza na imovinu, kao i prosečna cena kvadratnog metra nepokretnosti za utvrđivanje poreza na imovinu za 2021. godinu na teritoriji opštine Novi Bečej. Usvojene su i preostale tačke dnevnog reda koje su se odnosile na razrešenje dosadašnjih i imenovanje novih članova upravnih i nadzornih odbora više javnih institucija, među kojima su osnovne i srednje škola, Centar za socijalni rad, Dom kulture, Narodna biblioteka i turistička organizacija opštine Novi Bečej, kao i sportsko-rekreativni centar Jedinstvo. U opštini Novi Bečej je zaključno sa 4. decembrom 2020. godine registrovano 354 aktivnih slučajeva zaraženih COVID-19. Opštinski štab za vanredne situacije je stoga na 4. vanrednoj telefonskoj sednici doneo zaključak o merama za sprečavanje i suzbijanje zarazne bolesti COVID-19 koje se primenjuju zaključno sa 15. decembrom tekuće godine, a u skladu sa kojim se radno vreme objekata u kojima se obavlja delatnost u oblasti trgovine na malo ograničava tako da ti objekti mogu raditi samo radnim danima od ponedeljka do petka od 5 časova do 17 časova. Opširnije o merama koje se primenjuju pročitajte na našem sajtu webinfo.rs.